Predsjedavajući vijeće ministara BiH Denis Zvizdić svečano je otvorio 24. generalni BiH sajam ZEPS i 14. međunarodni sajam metala ZEPS Intermetal u Zenici. Na ovogodišnjem ZEPS-u učestvuje 587 izlagača iz 26 zemalja. Na početcima sajamskog djelovanja u robnoj kući Bosna u Zenici danas se sajam ZEPS prostire na 18.000 kvadratnih metara na Kamberovića polju. Po riječima predsjednika nadzornog odbora RMK Zenica Alema Laličića, danas je ZEPS prepoznat od strane privrednika i aktuelne vlasti kao reprezentativan privredni događaj. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović je istakao da je Zenica otvoren grad za sve ljude, da želi pratiti nove uspješne poslovne priče i pozvao sve privrednike da posjete gradsku upravu i upoznaju se sa mogućnostima grada Zenica. Kako mi u Zenici želimo da naš grad se mjeri sa razvijenim evropskim gradovima i da ćemo sve učiniti da u narednom periodu ovaj grad dobije mjesto koje mu pripada u Bosni i Hercegovini, a i van granica Bosne i Hercegovine. Izlagačima želim uspješan rad i što više ugovorenih poslova posjetiocima ugodan boravak u gradu Zenici. Svaki novi ZEPS dočekujemo u povoljnijem privrednom ambijentu u odnosu na prošlogodišnji, istakao je premijer Zeničko-dobojskog kantona Miralem Galijašević. Privreda Zeničko-dobojskog kantona bilježi dobre rezultate. Ekonomski pokazatelji privrede u našem kantonu su ohrabrujući, industrijska proizvodnja je u porastu. Zeničko-dobojski kanton ima najveći izvoz u Federaciji BiH, a pokrivenost uvoza izvozom je preko 88%. Sretni smo što danas ovdje, pored ostalih, vidimo i veliki broj domaćih izlagača koji se bave i proizvodnom djelatnošću. Uvjereni smo da će kako proizvođači, tako i oni koji se bave drugim djelatnostima tokom trajanja ovog sajma naći mnoštvo prilika za sklapanje povoljnih poslovnih aranžmana te time proširiti listu partnera i područja svojih plasmana. Vizija ove vlade je da Zeničko-dobojski kanton postane savremena evropska regija, ugodna za život i rad i atraktivna za investiranje, koja svoj održivi razvoj temelji na industrijskim i ljudskim potencijalima te bogatom kulturno-istorijskom nasljeđu i čistom okolišu. Govoreći ispred Vanjsko-trgovinske komore BiH, Bruno Bojić je istakao da komora daje preferencijalni tretman domaćem proizvodu i da Bosna i Hercegovina ostvaruje robnu razmjenu sa Evropskom unijom preko 70%. Mi, Bosanci i Hercegovci, naši gospodarski subjekti i naše gospodarstvo zauzima mjesto među Evropljanima i u Evropskoj smo već zajednici. Ministarstvo komunikacija i prometa BiH je jedno u nizu ministarstava koje je najodgovornije za privredni rast, a usvojena okvirna transportna strategija je ključ za potencijalno investiranje u transportnu infrastrukturu, istakao je ministar Ismir Jusko. Ovim putem pozivam entitetska ministarstva, kantonalna ministarstva, da zajednički počnemo što prije raditi. Investitori nam dolaze. Ja sam razgovarao sa njih 12 u zadnjih godinu dana. Od tih 12, 5 su ovog momenta spremni da radi kompletan koridor 5C, da radi kompletnu rutu prema Tuzli. Reću vam jednu informaciju koju možda ne znate. Sa lijeve i desne strane koridora 5C živi 55% građana Bosne i Hercegovine. Ja vam odgovorno tvrdim, spajanjem sjevera sa jugom, spajanjem Y kraka preko Tuzle, Bosna i Hercegovina će u roku od 6 mjeseci postati bogatija puno više nego što je sada i nećemo imati sajam od 508 izlagača nego od preko 1000 izlagača. Otvarajući ovogodišnji sajam ZEPS, predsjedavajući vijeća ministara BiH Denis Zvizdić je istakao da ZEPS ima strateški značaj jer promovira privredu cijelog regiona povezujući i otvarajući nove poslovne priče. Ukupan obim vanjsko-trgovinske razmjene u prvoj polovini ove godine je preko 14 milijardi konvertibilnih maraka, a na izvoz se odnosi 6 milijardi konvertibilnih maraka, najviše prema Evropskoj uniji 71%, a zemljama CEFTE 16,3%. Ovakvi optimistični i realni podaci su, istakao je Zvizdić, odraz sposobnosti prije svega bosansko-hercegovačkih privrednika i ispravne prezentacije potencijala sa kojima raspolaže Bosna i Hercegovina. Nastavit ćemo sa aktivnostima koje nas približavaju Evropskoj uniji, jer članstvo u Evropskoj uniji i dalje ostaje najvažniji vanjsko-politički prioritet Bosne i Hercegovine. Od ostalih prioriteta na kojima radimo i na kojima ćemo i dalje uporno, vrijedno i konsistentno nastaviti raditi, jeste jačanje ekonomije Bosne i Hercegovine, jačanje vladavine prava i borba protiv svih oblika kriminala i korupcije, dakle očuvanje mira i stabilnosti i u Bosni i Hercegovini i regionu kao preduvjeta opće za ekonomski razvoj, te naravno saradnja unutar regije kako bi prešli na jedan veći nivo
povjerenja i kvalitetnije ekonomske saradnje. Mi svi u Bosni i Hercegovini očekujemo da ćete kroz ovaj sajam aktivnom saradnjom, razmjenom informacija, prezentiranjem potencijala ostvariti realne poslovne kontakte i pretvoriti ih u nove i očekivano značajne ugovore koji će rezultirati izvozom bosansko-hercegovačke privrede na regionalno, evropsko i svjetsko tržište. Nakon svečanog otvorenja, delegacije predvođene kantonalnim premijerom Miralemom Galijaševićem, federalnim premijerom Fadilom Novalićem i državnim premijerom Denisom Zvizdićem obišli su sajam ZEPS u Zenici. Među tradicionalnim izlagačima je i Visočka industrija građevinskog materijala IGM, prepoznatljivi domaći proizvođač prvenstveno opekarskih, a potom i ostalih građevinskih materijala. Ove godine IGM na ZEPS-u nastupa sa sloganom očuvanja energetske učinkovitosti. Priča koja je uvijek bitna i važna, a to je da sa korištenjem jednog ili svih proizvoda iz te naše tri skupine, korisnik bitno smanjuje potrošnju energije u svojim objektima. Radi se o ciglarskim proizvodima Ekoterm, EPS ili stiropor proizvodima Ekopor, kao i aluminijsko, odnosno PVC stolari pod nazivom Perfekta. Ove godine IGM predstavlja i novi stambeni objekat u Ilijašu sa 47 stambenih jedinica od 48 do 68 kvadratnih metara. To je inače šesti objekat u nizu koji gradi industrija građevinskog materijala i samim tim je i prepoznatljiv. Svo iskustvo koje smo do sada stekli na svojih pet prethodnih objekata primijenili smo je na ovom uz određene inovacije. Ono što mogu da tvrdim da se zasigurno radi o energetski vrlo kvalitetnom objektu sa ugrađenim našim proizvodima iz skupine ciglarskih, stiropor i aluminijske PVC stolarije. Osim visoko kvalitetnih energetskih proizvoda, odnosno naših proizvoda ugrađenih u ovaj objekat, objekat je moderan i po pitanju drugih tehnologija kao što su ugrađen lift, kao što je klimatizacija, grijanje, video nadzor, video interfon. Industrija građevinskog materijala IGM na ZEPS-u predstavlja i svoj najmlađi proizvod, sigurnosna vrata. Također prisutni simbolično sa predstavljanjem naših protuprovalnih, odnosno sigurnosnih vrata. Kad kažem sigurnosnih, mislim i na protuprovalne, protupožarna vrata i kombinaciju te dvije stvari. Naravno, ta vrata su ugrađena u naš objekat u Ilijašu. To je možda i jedan od najmlađih proizvoda iz naše djelatnosti koji već dvije godine osvaja tržište i zaista smo zadovoljni. Ovo je naš teren, naše tržište, mi smo lideri u tom dijelu segmenta naših proizvoda. Kao takvi smo i prisutni na sajmu. Kao što je organizator sajma rekao, na neki način i sajam prepoznatljiv kroz IGM. IGM je na ZEPS-u prisutan od samog početka i kao takav je nezaobilazan u posjeti zvaničnika. Štand IGM-a su posjetili kantonalni premijer Miralem Galijašević, federalni premijer Fadil Novalić i državni premijer Denis Zvizdić. Ovo je bila prilika za nekoliko pitanja o proizvodima IGM-a. Kantonalnom premijeru Miralemu Galijaševiću je dobro poznat proizvodni asortiman IGM-a, dok su se premijeri Novalić i Zvizdić najviše interesirali za opekarske proizvode IGM-a. Na kraju recimo da je ZEPS otvoren za posjetitelje do subote 7. oktobra.